Posljednje kolo u prvoj rukometnoj ligi Istok odlučilo je prvaka lige u rukometu. Plasmanom u Super B ligu vranjski rukometaši su se ponovo vratili na stare staze slave i tamo gdje im je mesto, rekao je gradonačelnik Antić u svom obraćanju rukometašima. I ostaje sada da u ovoj sljedećoj takmičarskoj sezoni 2016-2017 se napravi, ako je moguće, još jedan podvig, a to je da se vratimo tamo odakle su nas pustili. Dakle, ja mislim da nam je mesto u najvišem rangu takmičenja, da Vranje prema sportskim legendama grada u oblasti rukometnog sporta to zaslužuje. Nebojša Zupančić, predsjednik rukometnog kluba Vranje, i Darko Stanojković, šef stručnog štaba, govorili su o uspjesima rukometaša u dosadašnjoj sezoni. Utiske sa utakmice preneo je Nenad Stanković, koji je jedan od najiskusnijih u ekipi. Ovaj uspjeh je veliki. Krenuli smo od zadnjeg ranga takmičenja. Znate koliko je teško kad se krene od onih sela, nažalost, od jedne superligaške ekipe. Došli smo tu gdje jesmo, vratili smo se u ovaj jedan ozbiljan rang. Sigurno da bez pomoći grada ne bi uspjeli u svemu ovome, i ne samo ove godine. Bilo je to i prošle i pretprošle. Prošle godine nam je za jedan bod, čini mi se, izmaklo taj ulazak u veći rang. Ove godine smo od prvog kola zaposlili tu čelnu poziciju, nismo ispuštali do kraja. Dres sa brojem 11 i potpisima igrača gradonačelniku je poklonio Nebojša Zupančić, predsjednik kluba. Nakon toga prijem je priređen i za fudbalere fudbalskog kluba Dinamo, koji je u protekloj sezoni dobrim partijama uspeo da konkuriše svim rivalima i ostane u društvu prvoligaša. Čestitajući opstanak u prvoj ligi Srbije, gradonačelnik Antić je rekao da će sljedeća sezona biti izuzetno teška i potom se osvrnuo na okolnosti pod kojima su fudbaleri igrali u proteklom periodu. O tome koliko je bilo teško tokom prvenstva i kako su uspjeli da ostvare cilj kluba, govorili su pomoćni treneri i predsjednik kluba. Mogli smo i bolje, imali sticajem okolnosti dosta povređenih igrača, da ekipa nije mogla da bude u kompletnom sastavu dugi period, i mislim da je to jedan od faktora koji nam nije dao da budemo gdje zaslužujemo. I male bodovna razlika u odnosu i na treće ili četvrto mjesto, znači 2-3 boda je u pitanju. Također i tu je omladinski pogon. Mi smo dve godine koliko sam u klubu, trudili smo se da što više omladinaca budu uključeni u rad kako bi se pripremili za neku predstojeću sezonu koju dolazi. Ulazimo u jedan problem za oni ekipa i deca za mjesec dana nemaju gdje da igraju. Znači, oni su izlazno godište za takmičenje u prvoj ligi, nisu još uvijek spremni i oni bi na ulicu trebali da idu. Je sad na upravi kluba i na nama je da vidimo šta ćemo sa njima, jer je kvalitet evidentan. Da pozdravim publiku koja je bila naš 12. igrač na terenu, sve igrače, sve učesnike ovog velikog zajedničkog uspjeha. Posle kratke pauze, fudbalski klub Dinamo očekuju pripreme za predstojeću sezonu. Težnja je da u narednom periodu fudbalski klub Dinamo bude član Super lige.